Put oslobođenja, put povjerenja. Problemi u raju se ne stišavaju. Očekuje se da SDA razmotri pokretanje inicijative u Skupštini kantona Sarajevo za smjenu Elmedina Konakovića sa pozicije premijera. Ukoliko 18 zastupnika glasuje za, premijer odlazi sa funkcije. Nakon toga, nova dilema. Hoće li u izbornoj godini biti izbora novoga premijera ili će vlada kantona ostati u tehničkom mandatu? Iako se klub SDA u Skupštini kantona Sarajevo smanjio odlaskom nekoliko zastupnika, Ademovića, Mekića i Okerića, za koje se nagađa da bi trebali glasati protiv smjene, još nije do kraja poznato imali SDA većinu za smjenu, te kako će glasati druge stranke u Skupštini kantona Sarajevo. Ipak, zvanično je da će zastupnici SBB-a glasati za smjenu. Kažu ne zato što je politički kadar SDA, već zato što nije ispunio očekivanja građana. Mi imamo stanje koje je isto ili gore u odnosu na protekli period. Prema tome, niz još neriješenih pitanja koje su od izuzetnog značaja za građane kantona Sarajeva stoje na stand-by-u ili su u gorem stanju. Iz SDP-a najave da će Konaković imati podršku ukoliko zaista bude išao do kraja u onome što je najavio, raskrinkavanju kriminala. U suprotnom, isti scenarij. Ukoliko dođe zahtjev za njegovu smjenu i za smjenu ove vlade, mi ćemo vjerovatno glasati ukoliko organi SDP-a odluče za to, ali ne zato što SDA želi da smijeni tog čovjeka. Mi smatramo da on i SDA su jednako loše radili kako u kantonu Sarajevo, tako u svim drugim kantonima i na federalnom nivou i na državnom nivou. Organi naše stranke ovo pitanje razmatrat će tek kada se inicijativa nađe na stolu Skupštine kantona Sarajevo. Ne kriju da nisu u potpunosti zadovoljni radom vlade. U trenutku kada se to stavi na dnevni red, organi stranke će naravno sjesti i zauzeti stav. Uprkos određenom trudu koji je premijer uložio da se neke stvari stave na svoje mjesto, ja vam mogu nabrojati 100 stvari koje su katastrofalno radili i pobrojati ministre koji su na taj način radili. Znači, mi apsolutno nismo zadovoljni kako je ova vlada radila, može to puno bolje. Ukoliko dođe do smjene Konakovića, u praksi to znači i smjenu svih ministara u vladi kantona Sarajevo. Među njima je većina onih iz SDA. Sam premijer jučer je poručio kako bi prepakivanje ministara bila najveća šteta. Nikoga neću kupljati ni u šta, neću praviti neku novu većinu, niti bi, ne daje Bože, mijenjao ovu dobru vladu. Dakle, bila bi najveća šteta, mnogo veća bi šteta bila da se prepakuju ministri koji trenutno vrlo dobro rade svoj posao, nego da ode premijer. Naime, spekulira se i da ima dovoljno ruku za smjenu Konakovića, ali ne i za izbor novog premijera, te skupštinske većine za novu vladu. Epilog je u tom slučaju vrlo jasan. Ili da se u 30 dana formira nova većina i nova vlada, ili ako nema toga što nije bilo, da se raspišu izbori. Međutim, kod nas nema vanrednih izbora, nažalost, i ako... Čak i ako ova vlada padne, a nema većine za novu, može se desiti da opet ostane tehnički mandat, znači da oni nastave rad do izbora. Identičan scenarij gledali smo prije 4 godine, kada je pod pritiskom građana i velikog nezadovoljstva tadašnja vlada na čelu sa premijerom pala. Vlada je tada nastavila raditi upravo u tehničkom mandatu.